Dijagonala ovog monitora je 21,5 inča sa formatom 16:9 i podrškom za Full HD. Rezolucija je 1920x1080 piksela, veličina tačke je 0,248 mm. Kontrast je 20.000:1, a vreme odziva 5 milisekundi. Ugao gledanja horizontalno 170 stepeni, vertikalno 160 stepeni. Uživajte u pravoj HD rezoluciji i uđite u čaroban svet boja uz Asus Blended tehnologiju. Dimenzije monitora su 515x331x220 mm, a težina je nešto ispod 5 kg. Postoji mogućnost montaže na zid po standardu VESA 100 mm. Garancija je 3 godine i možete ga naći na našem web shopu.